Poštovani gledalci, dobroveče, pratite Hroniku Piratskog okruga na dlanu za 7. februar. U narednih pola sata o najvažnijim temama iz Pirota i Piratskog okruga pričamo o senzornim orijentirima za slepe i slabovide. Kolega Denis Ranđelović se bavi ovom temom. Pričamo i o merama zapošljavanja Nacionalne službe za zapošljavanje, javnim pozivima i programima koji su trenutno aktuelni kako iz lokalne samouprave, tako i upravo iz Nacionalne službe za zapošljavanje. Pričat ćemo i o zemljotresima. Naša gošća biće Ana Mladenović sa Rudarsko-geološkog fakulteta u Beogradu. Najavljujemo salon knjige i grafike koji počinje 10. februara. Pričamo i o sportu. Ostanite sa nama u narednih pola sata na početku Hronike najvažnije vesti. Primjena modernih tehnologija u izradi specijalnih pomagala za slepe i slabovide građane. Mlekarska škola čuvar tradicije proizvodnje kačkavalja. Učestale respiratorne infekcije. Novo osiguranje. Kasko sudar. Već od 30 evra. Sudar je tvoja krivica, a šteta je naša briga. Kupi online. Dunav osiguranje. Svi mi imamo iste potrebe, da odemo do prodavnice, banke, da se prošetamo. Među nama su i oni kojima je to otežano zbog smanjenog ili nepostojećeg čula vida. Primjena modernih tehnologija omogućava razvoj savremenih specijalnih pomagala za slepe i slabovide građane. Zamislite da vam sve zapravo izgleda ovako. U Pirotskom okrugu je oko 200 slepih i slabovidih osoba i dok su za većinu građana ove bele ispupčene tačke na belom papiru samo to, slepima i slabovidima Brajevo pismo je azbuka i osnovno sredstvo komunikacije. Beli štap je najčešće sredstvo orijentacije. Razvojem modernih tehnologija razvijaju se i prototipi novih specijalnih pomagala. Ideju za jedan takav proizvod realizovao je i tim učeničke kompanije đaka Pirotske tehničke škole, iScape. Za primjenu informaciono-komunikacionih tehnologija nagrađeni su od kompanije Telegroup. Mi smo napravili patike sa senzorima koje bi pomagale slepima i slabovidim osobama. Pa, pomoglo su nam jako puno, pogotovo znanje iz predmeta preduzetništva, pored toga i svi stručni predmeti kao što su, na primjer, programiranje, web programiranje, ali i znanje srpskog jezika. Dodatak GPS-a omogućava korisnicima da u realnom vremenu prate senzor. Kompanija Telegroup nam je pružila podršku i naš projekat je i dalje u fazi razvoja, tako da u saradnji sa njima možda i nastavimo proizvodnju ovoj proizvoda. Da je proizvodnja ovakvih inovacija moguća, potvrđuje primer senzorne rukavice, svojevrsne zamene za beli štap, koju je osmislio mladi stručnjak iz Srbije Nikola Krstić. Potencijal tog proizvoda prepoznao je Fond za inovacionu delatnost, a razvoj ideje finansirala je Evropska unija. Prvih 50 Anora rukavica namenjeno je članovima 45 organizacija slepih i slabovidih u Srbiji. Rukavica preko tih senzornih opcija, znači, upućuje ih kako da se orijentišu, ta orijentacija u prostoru je najbitnija za slepe osobe. Mi smo kao organizacija konkurisali, pa sad vidjet ćemo šta će od toga biti. Za orijentaciju slepima i slabovidima prilikom obavljanja svakodnevnih aktivnosti i boravka u institucijama znače i taktilne trake. Imaju ih i u filijali Nacionalne službe za zapošljavanje u Pirotu. Mi možemo da govorimo o jednom periodu od desetak i više godina, da kažem, unazad, kako Nacionalna služba za zapošljavanje radi na prostornim, tehničkim, ali i kadrovskim kapacitetima kako bi rad sa osobama sa invaliditetom bio što bolji i što kvalitetniji. Između ostalog, znači, taktilne trake koje se nalaze u prizemlju zgrade vode direktno u kancelariju, odnosno prostor koji se nalazi u samom prizemlju zgrade, namenjen isključivo za rad sa osobama sa invaliditetom, i upravo taktilne trake, neimanje bilo kakvih barijera do dolaska do te kancelarije u mnogome olakšava rad i savjetnika koji rade sa osobama sa invaliditetom, ali i samim licima koji su korisnici naših usluga.
Iz organizacije slepih i slabovidih navode da bi za građane koji nemaju ili im je znatno oslabljeno čulo vida, banke, na primjer, trebalo da uvažavaju faksimil kao validan potpis. Gubitak čula vida može biti urođen ili stečen. Za dugi niz godina naši korisnici preko naše matične organizacije Saveza slepih Srbije imaju pravo na ostvarivanje nekih specijalnih pomagala. To su takozvana specijalna pomagala za slepe, kao što su reproduktor, unreader, daisy player. To su sve pomagala koje im pomažu u svakodnevnom životu i radu. Udruženje je tu da mi njima pomognemo u savladavanju svih prepreka, kako fizičkih, tako i proceduralnih, na pribavljanju dokumentacije za ostvarivanje prava na tuđu negu i pomoć drugog lica. To je slepim licima veoma potrebno. Zatim, edukacija istih osoba za orijentaciju u prostoru, za dobru orijentaciju u prostoru, zatim edukacija porodica. Međuopštinska organizacija u okrugu postoji od 1956. godine. Među porukama iz ove organizacije je i čuvena Egziperijeva misao. Suština nije očima vidljiva, mora se težiti srcem. Prema podacima nacionalne organizacije, u našoj zemlji je oko 12.000 slepih i slabovidih građana. Oko 240.000 osoba u Srbiji ima neki problem sa čulom vida. Podaci su popisa stanovništva iz 2011. godine. U Nacionalnoj službi za zapošljavanje nastavljaju sa merama i programima zapošljavanja i za osobe sa invaliditetom. Novi konkursi i za ovu kategoriju stanovništva očekuju se tokom ovog meseca. Na kraju prošle godine na evidenciji Pirotske filijale Nacionalne službe za zapošljavanje bile su 373 osobe sa invaliditetom, od kojih 43% žena. Kada govorimo o rezultatima, odnosno uključivanju osoba sa invaliditetom u različite programe tokom 2022. godine, znači počevši od klubova za traženje posla, obuka za aktivno traženje posla, sajmova zapošljavanja, obuka za razvoj preduzetništva, tu je više od 143 lica uključeno. Jedno lice je, da kažem, korisnik direktnog programa za sticanje praktičnih znanja, 10 lica je završilo obuke za tržište rada, 5 za pomoćnike poslastičara, 5 za aranžere cveća na osnovu realnih potreba koje su se javljale kod poslodavaca tokom proteklog perioda i na osnovu tih iskazanih potreba su i organizovane obuke gde su isključivo učestvovale osobe sa invaliditetom. Tri osobe su, dodaje Jonić, pokrenule sopstveni biznis u delu programa subvencija za samozapošljavanje. 7 lica po programu subvencije za teško zapošljiva lica, govorimo opet, kažem, isključivo osobama sa invaliditetom koje su zapošljene direktno kod poslodavaca na određenim poslovima, 8 subvencija zarade za osobe bez radnog iskustva koje su isto angažovane kod poslodavaca, 20 lica je isključivo bilo uključeno na javnim radovima, znači koji su isključivo namenjeni osobama sa invaliditetom, ali imamo i kontingent dodatnog broja lica koji je na, da kažem, javnim radovima koji su namenjeni za sva lica bio takođe uključen na tim javnim radovima u skladu sa mogućnostima koje one mogu da odgovore konkretnim zadacima. Gledajući te neke brojke, možemo da govorimo o ukupno 192, blizu 200 lica koje su u toku prošle godine kroz različite segmente, odnosno aktivnosti i programe koje sprovodi Nacionalna služba za zapošljavanje, angažovana. Tokom februara se očekuje raspisivanje svih javnih poziva službe za ovu godinu, među kojima su i programi namenjeni osobama sa invaliditetom, navodi Jonić. Grad Pirot u saradnji sa Nacionalnom službom za zapošljavanje objavio je javni poziv za sprovođenje javnih radova u ovoj godini. Iz budžeta grada je obezbeđeno 5 miliona dinara za ove namene. Javni radovi će se sprovoditi u oblasti održavanja i obnavljanja infrastrukture, socijalne zaštite i humanitarnog rada, kao i održavanja i zaštite životne sredine. Pravo učešće imaju javne ustanove i preduzeća, privredna društva, preduzetnici, zadruge,
udruženja sa statusom pravnog lica. Maksimalna dužina trajanja javnih radova su 3 meseca. Biće angažovano 40 nezaposlenih lica iz kategorije teže zapošljivih. Javni poziv je otvoren do 6. marta. Više informacije zainteresovani mogu da dobiju u Kancelariji za lokalni ekonomski razvoj ili u filijali Nacionalne službe za zapošljavanje u Pirotu. Javna rasprava o nacrtu srednjoročnog plana Pirota od 2023. do 2025. godine do 25. februara. Pozivaju se građani, udruženja, stručna i ostala javnost da učestvuju u ovoj javnoj raspravi. Nacrt plana je objavljen na internet stranici grada Pirota i na oglasnoj tabli u zgradi lokalne samouprave. Primedbe, predlozi i sugestije mogu da se dostave na adresu ledo@pirot.rs ili poštom najkasnije do 25. februara do 12 sati na posebnom obrascu koji se objavljuje na sajtu grada. U nastavku hronike pričamo i o zdravstvu. Sve veći broj građana koji se zbog prehlade, COVID ili gripa javljaju lekarima. U COVID ambulanti posljednjih dana su veće gužve, što je dovelo do povećanog broja dežurnih ekipa. Prvog radnog dana ove nedelje lekari u Tijabarskoj ambulanti oborili su posle dužeg vremena rekord po broju pregleda na dnevnom nivou. Pomoć su zatražile 252 osobe. Dr. Marina Manić, portparol Doma zdravlja Pirot, kaže da smo u jeku sezone respiratornih infekcija, COVID-a, gripa, prehlada. Uglavnom se radi o virusnim infekcijama, znači imamo i COVID pozitivne, ali ne u tolikom broju, 10-15 COVID pozitivnih dnevno. Ono što je bitno da uglavnom dolaze zbog visokih temperatura, u zadnje vreme i sa temperaturom preko 39 do 40, pa su verovatno to simptomi gripa sa curenjem nosa, sa bolom u grlu, sa suvim kašljem koji duže traje. Takođe imamo i crevne infekcije, znači sa mučninom, gađanjem, povraćanjem i prolivom i obični nazebi koji idu bez temperature. Nagli pad temperature koji imamo posljednjih dana može nepovoljno uticati na pad imuniteta, kaže dr. Kamanić i naglašava da niske temperature ipak mogu smanjiti intenzitet virusa koji su u cirkulaciji i nada se da će ovaj hladni talas malo smiriti situaciju. Tijabarska ambulanta u Pirotu i dalje radi u COVID sistemu. Svi oni sa simptomima ne samo COVID infekcije, već i svih ostalih respiratornih infekcija se javljaju upravo ovde. Inače, još jedno podsjećenje da će uskoro, tačnije početkom marta, se navršiti tačno 3 godine od proglašavanja epidemije koronavirusa u svetu i u Srbiji. Poštovanje osnovnih epidemioloških mera je potrebno i dalje. Mi imamo i Modernu i Pfizer bivalentnu vakcinu protiv COVID-a, tako da ja kažem, apelujem na sve osobe starije od 50 godina, na sve naše hronične bolesnike, na sve one koji imaju oslabljen imunitet, oni koji rade u zdravstvenim ustanovama, svi oni koji dolaze u kontakt sa velikim brojem ljudi, da dođu, da prime vakcinu, jer je dugo period prošao od zadnje vakcine koju smo primili. Dobra vest je da će ekipe Doma zdravlja već od sutra početi sa terenskim radom i omogućiti građanima iz udaljenih sela da, ukoliko žele, prime vakcinu protiv COVID-a. Mi evo sutra imamo organizovanu vakcinaciju u Udruženju penzionera. Naredne nedelje imamo organizovanu vakcinaciju u romskom naselju. Narednih nedelja u planu je i obilazak sela Krupac, Temska, Sukovo. Dr. Kamanić ističe da će svoj terenski rad prilagođavati i zahtjevima koje mesne zajednice upute Domu zdravlja. A sada je vreme i za gosta Hronike Pirotskog okruga na dlanu. Sa mnom u studiju Ana Mladenović sa Rudarsko-geološkog fakulteta. Ana, dobroveče i dobrodošla. Važna tema, zemljotresi, Turska, bilo je i u Srbiji tokom današnjeg dana. Pa evo, iz ugla stručnjaka, šta možemo da očekujemo? Nažalost, u Turskoj više od 5.000 žrtava, više od 20.000 povređenih.
Da, taj zemljotres koji se dogodio u Turskoj, zapravo su bila dva velika zemljotresa. Jedan ima magnitudu 7,8, drugi 7,5. To su za naše pojmove nemogući zemljotresi, srećom. U Turskoj, nažalost, nisu neočekivani, zbog toga što se Turska nalazi na području koje je tektonski, da tako kažem, stisnuto između dve velike tektonske ploče. Sa istočne strane se nalazi Arabijska ploča, koja se sve vreme kreće ka severu i to iznosi kretanja su negde između 15 i 17 cm godišnje, što je prilično veliko. Onda zapadno od nje, direktno zapadno, se nalazi Anatolijska ploča na kojoj leži Turska, a granica između njih je istočni Anatolijski rased koji je ovog puta generisao ova dva velika zemljotresa. I do sada smo uvek u razgovorima pričali o tome da je važno kako se postavljaju zgrade, da je važna ona arhitektura, da li je moglo da se spreči da ne dođe do ovolike katastrofe ili ne? U suštini jeste, zbog toga što Turci su dosta dobri u seizmologiji, oni naravno postoje kod njih karte seizmičkog hazarda, rade ta istraživanja dosta dobro i u Turskoj postoje propisi koji, ako bi se poštovali, moglo bi da se spreči rušenje zgrade. Sad, postoje dva razloga zašto su se zgrade rušile ovog puta. Prvo, zemljotres jeste bio prilično jak, ali je nezgodno što je njegov hipocentar bio na relativno maloj dubini, negde između 10 i 15 km, tako da je rušilački efekat prilično jak i da je isti taj zemljotres bio na dubini od 30 km, on bi zahvatio veće područje, ali bi njegov rušilački efekat u epicentralnoj oblasti bio manji. Druga stvar je upravo to što najverovatnije nisu baš poštovani svi propisi o gradnji i sad postoje fotografije koje smo gledali sad juče i danas kako su se zgrade rušile. Imate ovako u jednom bloku dve, tri zgrade su pale, dve, tri zgrade nisu pale. To je baš tipično kada nije dobro određeno geološko istraživanje pre gradnje, jer se različite tipovi tla različito ponašaju kada do njih stigne seizmički talas. Ako imate osnovnu stenu koja je čvrsta i kada do nje stigne seizmički talas, ona će da se ljulja istom frekvencijom kao i sve ispod nje. A kada postoji neko rastresito tlo, kao što recimo ovde u Pirotu postoji, onda kada do njega dođe seizmički talas, mnogo se povećava amplituda talasa i onda ljuljenje bude mnogo veće. I onda bukvalno može da se desi da zgrade koje su 10 metara jedna od druge, samo ako se nalaze na različitom tlu, mogu tako da se jedno sruši, a druga da ostane. E, ali to može da se predupredi geološkim istraživanjima i onda na osnovu toga građevinci znaju kad im geolozi kažu imate tip tla taj i taj, oni znaju kako da postave temelje i da spreče rušenje zgrada. Danas u popodnevnim satima osetila su se i nekoliko zemljotresa u Srbiji, Užice, Bor, da napravimo razliku između klasičnog zemljotresa i miniranja, s obzirom na to da su ovi u Boru, u Užicu 1,7, jel tako, stepeni bili, to je ipak dokaz da je bilo miniranje, a ne klasičan zemljotres. Nije samo to dokaz, ali kod nas zemljotresi te male magnitude, pogotovo u tim područjima kao što su poznata područja gde postoje kamenolom ili površinski kopovi, obično potiču od miniranja, od rudarenja. To može da se vidi jasno na seizmološkim zapisima, tako da ljudi koji rade u seizmološkom zavodu mogu jasno da vide da li se radi o miniranju ili ne. To su bili praktično veštački zemljotresi, oni nisu izazvani ovim zemljotresom koji je bio u Turskoj ili nekim sličnim tektonskim pojavama. Seizmološki zavod, kakva je situacija sa njima, da li ste redovno u kontaktu, vi ste fakulteta, u tom smislu da možete da govorite o tome da li ima naznaka da će se eventualno negde u Srbiji doći do nekih zemljotresa? Seizmološki zavod radi dosta dobro kod nas, oni imaju dosta dobru mrežu i ona pokriva celu Srbiju prilično dobro, tako da mi njihove podatke koristimo za naša dalja istraživanja koja se tiču geoloških i seizmotektonskih istraživanja i upravo se bavimo time da istražujemo da li u Srbiji može da dođe do zemljotresa i kolikih razmera. Srećom po nas, Srbija se nalazi u unutrašnjosti kontinenta, mi smo prilično daleko od granice tektonskih ploča,
Nama je najbliža granica na nekih 500-600 km, to je dakle, granica između Jadranske ploče i Dinarida i najjači zemljotres su upravo na granici te ploče. U Crnoj Gori kad je bio zemljotres 79. on je baš na granici ploče se desio. Do nas takođe dolazi tektonska energija odatle, međutim dok dođe onda se akomodira u drugim delovima, na drugim rasidima, tako da dok dođe do nas, onda kretanja po rasedima aktivnim u Srbiji su relativno malo i zbog toga su zemljotresi relativno slabi. Jana, evo za kraj ono što postavljaju mnogi naši gledalci na društvenim mrežama, kako reagovati u slučaju zemljotresa? Šta je ono što vi preporučujete? Znamo, ne lift, šta je sve ono što vi kao stručnjaci možete da preporučite? Dakle, da se desi zemljotres, prvo, najbolje da sačekamo da on prođe, da ništa ne radimo dok osetimo podrhtavanje. Podrhtavanje tla traje 15-20 sekundi, ako ste u epicentralnoj oblasti najviše pola minuta, srećem Pirot nije ne može da bude u epicentralnoj oblasti, tako da nije problem. Pogledate da sakrijete glavu, da vam nešto ne padne na glavu. Ili ako je podrhtavanje malo jače, onda stanete u nosiću, između nosiće konstrukcije. U starim objektima postoje noseći zidovi, onda najbolje je u onaj otvor vrata stati. U novim zgradama, tu gde su grede i stubovi, onda blizu nekog nosećeg stuba. I onda kada prođe zemljotres, onda možete da izađete i da se uverite da je sve u redu. Ako sve jeste u redu, vratite se u objekat i to je to. Ana, hvala najlepše na gostovanju. Lepo je što ste ovog puta bili u Pirotu pa smo imali priliku da čujemo iz prve ruke mnoge informacije. Biće prilike da pričamo svakako o ovoj, ali i o drugim temama. Hvala vam. A Mlekarska škola dr. Obren Pejić, pored toga što se bavi obrazovanjem dece za određena zanimanja iz oblasti prerade mleka, čuva tradiciju izrade jednog od brendova Pirota, pirotskog kačkavalja. Potražnja za ovim proizvodom je veća, što je potvrdio i posljednji sajam pirotske peglane kobasice na kom su predstavljeni svi pirotski brendovi i gastronomski specijaliteti. Mlekarska škola dr. Obren Pejić jedna je od retkih specijalizovanih škola u Srbiji koja se bavi i proizvodnjom, odnosno preradom mleka. Ona je i čuvar proizvodnje pirotskog kačkavalja po tradicionalnoj recepturi, za što ima ograničene kapacitete prevashodno u količini mleka za proizvodnju. Pirotski kačkavalj sa oznakom geografskog porekla je sve traženiji proizvod na trpezi Srbije, kaže direktor Mlekarske škole Nenad Đorđević i dodaje. Potražnja je ogromna i u ovom trenutku kapaciteti koje mi imamo, odnosno mleko koje se nalaze na našem tržištu, ne može zadovoljiti potrebe tržišta, jer sama potražnja za našim proizvodom, našim brendom je u ovom trenutku zaista ogromna. S obzirom da je, možemo reći da više nije ovo brend samo našeg kraja, već i brend naše zemlje. Kao potvrda tome gde je sa najvećih instanci iz naše zemlje u posete nekim drugim ambasadorima, delegatima, da kažemo, uvek nose i brend naše kraja, tako reći ovo je postao i brend Srbije. Radionica Mlekarske škole dnevno raspolaže sa oko 5.500 litara mleka koje prerađuje i ako ima kapaciteta za preradu do 10 tona mleka. Uglavnom sirovinu nabavljaju kod lokalnih proizvođača i poljoprivrednih gazdinstava. Da je kačkavalj izuzetno tražen proizvod, potvrdio je i posljednji sajam pirotske peglane kobasice gde su predstavljeni svi pirotski gastronomski specijaliteti od kojih su dva zaštićena geografskom oznakom porekla. Mi sa ponosom možemo reći da predstavljamo ovaj brend našeg grada i da smo u najtežim trenucima i uspjeli da ga očuvamo. Kad je pretilo da se potpuno ugasi tržište stočarstva i mlekarstva u našem kraju, tu smo se pojavili mi kao Mlekarska škola i grad Pirot koji je zaštitio jedan veliki brend, pirotski kačkavalj od kravljeg mleka sa zaštićenim geografskim poreklom, koje je, da kažemo, od tog trenutka, od te 2016. 17. godine, neko se vratilo ono inicijalno što mi imamo i neki naš, da kažemo, jedan od najstarijih brendova koji je uskoj vezi sa pirotskim ćilimom i peglanom kobasicom. Proizvodnja kačkavalja se logično oslanja na one koji se bave njegovom proizvodnjom. Tokom 77 godina rada Mlekarsku školu je završilo 3000 radnika koji su nosioci proizvodnje u prehrambenoj industriji kod nas i u regionu. Već 10. februara očekuje nas otvaranje salona knjige i grafike u Pirotu, naime svečano otvaranje
24. salona, zakazano je za petak 10. februar u 18. sati. Salon će otvoriti ovogodišnja dobitnica NIN-ove nagrade Danica Vukićević za knjigu Unutrašnje more. Po otvaranju sajma u 19. sati biće promovisana njena nagrađena knjiga. Na ovogodišnjem sajmu učestvuje 18 izdavačkih kuća. U pratećem delu programa biće predstavljanje novih izdanja i druženje sa piscima. Organizator salona, koji traje do 17. februara, je Dom kulture uz podršku Narodne biblioteke, a pod pokroviteljstvom grada Pirota. Jedna sportska informacija za sve ljubitelje fudbala. Posle dve i po nedelje vrednog rada, Pirotski Radnički sutra igra prvu trening utakmicu. Protivnik Belih je srpskoligaš iz Knjaževca, ekipa Timočanina. Na zahtev gostiju, umesto u 13, utakmica počinje u 14 sati, a igra se na novom terenu sa veštačkom travom. Ovom informacijom završavamo današnje izdanje Hronike Pirotskog okruga na dlanu. Hvala što ste nas pratili i ostanite i dalje uz program Regionalne televizije Pirot. Doviđenja.